znači zakon o promjeni kinetičke energije materijalnog sistema. Pa ćemo i ovdje najprije napisati zakon o promjeni kinetičke energije za i tu tačku sistema. Znači imat ćemo da je promjena kinetičke energije pri pomjeranju našeg sistema za i tu tačku razlika kinetičkih energija date materijalne tačke u konačnom i početnom položaju, znači definisanim brzinama V1, odnosno V0 za itu tačku. I ova promjena kinetičke energije jednaka je ukupnom radu koji izvrši data tačka sistema na pomjeranju od početnog 0 do konačnog položaja 1, i to radu spoljašnjih sila i radu unutrašnjih sila koje dejstuju na sistem, ukoliko govorimo o izmjenljivom materijalnom sistemu, znači izmjenljivi materijalni sistem. Kakav bi to bio izmjenljivi materijalni sistem? Pa to je onaj sistem unutar kojeg su neki elementi povezani i elastičnim elementima, znači oprugama ili elastičnim užadima, a znamo da će opruga praktično kao element veze vršiti rad, odnosno sila u opruzi vrši rad. Iz tog razloga figurišu nam i ove sile koje praktično, odnosno definiše ovaj rad kojeg vrše unutrašnje sile datog izmjenljivog sistema. Ukoliko ovo važi za itu tačku sistema, onda je za ukupan sistem izraz zakona o promjeni kinetičke energije u stvari suma ovih naših izraza. Sumiranje, znači, vršimo po svim tačkama sistema, tako da i sa lijeve i sa desne strane jednačine će figurisati sume od i jednako 1 pa do i jednako n. Možemo reći da je onda izraz sa lijeve strane ništa drugo nego ukupna kinetička energija materijalnog sistema u konačnom položaju, od koje oduzimamo ukupnu kinetičku energiju materijalnog sistema u nekom početnom položaju, a promjena kinetičke energije jednaka je ukupnom radu koji izvrše i spoljašnje i unutrašnje sile na pomjeranju ovog sistema iz početnog 0 u neki konačni položaj 1. Evo, znači, s ovom jednačinom ćemo praktično iskazati ovu definiciju zakona o promjeni kinetičke energije. Znači, promjena ili priraštaj kinetičke energije na datom pomjeranju sistema jednak ukupnoj sumi radova i spoljašnjih i unutrašnjih sila, ali sa naglaskom za izmjenljivi materijalni sistem, znači onaj sistem gdje su neke od unutrašnjih praktično veza ostvarene elastičnim elementima. Hajde, možemo ovako da naglasimo. Postoje elastični elementi opruge ili istegljiva užad
unutar ovog našeg sistema. A za slučaj da sistem nije izmjeljiv, znači da je neizmjeljiv, onda će praktično iz ovog izraza sa desne strane jednačine biti eliminisan rad unutrašnjih sila, tako da će zakon o promjeni kinetičke energije za slučaj neizmjeljivog materijalnog sistema biti u ovom obliku. Znači, promjena kinetičke energije pri promjeranju sistema iz početnog nula u konačni položaj 1 jednaka je sumi radova spoljašnjih sila i hajmo naznačiti za neizmjenljivi materijalni sistem. Za neizmjenljivi materijalni sistem. Uz naglasak, evo još jednom, da je za materijalni sistem kinetička energija sistema definisana sumom kinetičkih energija pojedinih dijelova ovog našeg sistema. Znači, za materijalni sistem kinetička energija koja figuriše ovim izrazu zakona o promjeni kinetičke energije upravo ova ovdje suma. I sad ako pogledamo, znači prethodni čas smo definisali kinetičku energiju materijalnog sistema, također i krutog tijela, zavisno od tog kakav tip kretanja vrši kruto tijelo, jer i nekoliko krutih tijela također mogu obrazovati materijalni sistem i da rešavamo dinamičke probleme primjenom ovog zakona i za sistem praktično krutih tijela. A danas nam je ostalo još malo da se pozabavimo radovima koji vrše sile na dati materijalni sistem, pa opet zavisno od tipa kretanja koji će izvoditi dato kruto tijelo. Kao što smo definisali kinetičke energije, sad ćemo na sličan način definisati i rad sila koje dejstvuju na kruto tijelo. Evo pod naslov, znači rad sila koje dejstvuju na kruto tijelo. I evo najprije translatorno kretanje tijela. Pri čemu elementarni rad, znači definisat ćemo najprije elementarni rad neke ite sile kao skalarni proizvod date sile i elementarnog pomjeranja. Pri čemu znamo da za translatorno kretanje sve tačke tijela se kreću, jel tako, na isti način, pa ovo elementarni vektor pomjeranja se u stvari odnosi na sve tačke našeg tijela. A ukupni rad će pri tom biti suma ovih elementarnih radova, ukoliko govorimo jeli o ovome materijalnom sistemu, odnosno suma skalarnih proizvoda, vektora sile i vektora elementarnog pomjeranja. A pošto sam već rekla da se ovaj vektor elementarnog pomjeranja odnosi na sve tačke sistema i praktično isti je za sve tačke sistema, neće podleći ovom sumiranju, pri čemu onda možemo reći da je ovaj naš izraz sume sila koji dejstveno dati praktično materijalni sistem ništa drugo nego onaj glavni vektor spoljašnjih sila koje dejstvuju na materijalni sistem. Znači, možemo ga zabilježiti kao glavni vektor spoljašnjih sila koji množimo sa ovim vektorom elementarnog pomjeranja. I ovaj izraz znači definiše elementarni rad, vidimo, DA kako smo napisali. A ukupni rad koji će izvršiti sile koje dejstvuju na sistem pri pomjeranju od nekog početnog nula do nekog konačnog položaja 1, znači od neke tačke M0 do neke tačke M1, će u stvari biti integral ovog našeg elementarnog rada, znači integral od FR puta
DR pri pomiranju od položaja, ajte da ne kažemo da se ne referišemo na jednu tačku, nego za položaj sistema, pa ćemo to značiti od prvog kao početnog do nekog drugog kao konačnog položaja. Znači, glavni vektor sila koje dejstvuju na sistem i određujemo praktično skalarni proizvod, znači, prema definiciji rada, skalarni proizvod glavnog vektora sila i elementarnog pomjeranja koji vrši naš sistem, odnosno kruto tijelo pri translatornom pomjeranju. Drugi tip će biti rotaciono kretanje. Rotaciono kretanje tijela ili obrtanje oko nepokretne ose. Pri čemu, šta je karakteristično za rotaciono kretanje? Rekli smo, svaka tačka opisuje takvu kružnu putanju. Datoj tački na datoj kružnoj putanji možemo pridružiti onaj prirodni trijedar, znači pravac osa, tangente, normale i binormale. Evo recimo, ako bi to skicirali, imali bi za obrtnu osu i datu rotaciju, jeli, oko obrtne ose Z za neki ugao fi, da za datu tačku, znači možemo postaviti pravac tangente, ili ovako da je naznačimo, tangenta normala i njima okomita binormala. Znači, tangenta normala i binormala. Pri čemu, očigledno da neka sila koja dejstvuje na i tu tačku ovog našeg tijela, pa ćemo i potpuno proizvoljno prikazati i datu silu, Fi, može biti razložena na praktično ova tri pravca. Ukoliko uzmemo proizvoljan vektor sile u prostoru, očigledno da ga možemo razložiti na ova tri pravca, pa prikazati komponente Fi normalno, Fi tangencijalno i Fi u pravcu binormale. A zašto ovo naznačavam? Pa da bi onda elementarni rad ove naše sile kao skalarni proizvod sile i elementarnog pomjeranja ove i te tačke, evo da to naznačimo, prikazali onda kao u stvari skalarni proizvod ove tri komponente sile, znači sila razložena na tri komponente, normalnu, tangencijalnu i binormalnu komponentu, a samo elementarno pomjeranje za slučaj rotacije tačke bi bilo u stvari elementarno pomjeranje po kružnoj putanji, znači dio luka koji onda možemo iskazati onim našim proizvodom ds puta, praktično, pošto govorimo o jediničnom vektoru, odnosno elementarnom vektoru pomjeranja tačke, znamo da se vrši u pravcu tangente, pa puta znači jedinični
vektor tangente, možemo ovako da ga naznačimo. A u tom slučaju, ukoliko sad smijenimo ovom skalarnom proizvodu, šta ćemo konstatovati? Kakvi će nam biti skalarni proizvodi komponenata sile sa praktično ovim jediničnim vektorom pravce tangente? Komponenta f normalno s jediničnim vektorom pravca tangente će u skalarnom proizvodu dati šta? Nulu, je li tako? Imamo dva okomita vektora između kojih je ugao 90 stepeni i intenzitet skalarnog proizvoda i funkcija onog kosinusa, je li tako? Intenzitet prvog puta intenzitet drugog puta kosinus. Znači, međusobno okomiti vektori u skalarnom proizvodu daju nulu. Pa šta ćemo stvari imati? Jedino, je li tako, ovaj skalarni proizvod tangencijalne komponente sile jediničnog vektora tangente, koji će biti u principu, je li, istog pravca, pa ih možemo naznačiti i kao skalare fi tangencijalno puta ds. Znači, rad vrši samo tangencijalna komponenta sile. Komponenta sile u pravcu pomjeranja, kao što smo i prethodno govorili. A onda je u tom slučaju kolika ona naša dužina luka. Evo sad ako ovdje prikažem tu našu kružnu putanju za elementarnu rotaciju naše tačke, znači pri elementarnoj rotaciji, ova naša i ta tačka koja je na nekom rastojanju ri u odnosu na obrtnu osu, će, jel tako, opisati elementarnu dužinu luka ds, koja nije ništa drugo nego proizvod pripadajućeg poluprečnika i ovog elementarnog ugla rotacije, ri puta dφ. Znači, ovdje ćemo se vratiti ovaj izraz pa imati fi tangencijalno puta ri i puta dφ. Znači, elementarna dužina luka, evo čemu je jednaka. A šta nam je ovaj proizvod? Šta će biti proizvod ove dvije veličine? Neko je već rekao, čula sam, ništa drugo nego moment sile, znači ništa drugo nego moment ove naše sile F u odnosu na obrtnu osu Z. Znači, sila puta krak u odnosu na obrtnu osu definiše moment. Što će reći? Da se ovaj sad naš elementarni rad sila pri rotaciji tijela oko nepokretne ose svodi na proizvod momenta sile u odnosu na osu Z i elementarnog ugla dφ. Znači, ovo bi bio elementarni rad za našu itu tačku, za praktično sve tačke sistema dobit ćemo da je taj elementarni rad, ukupni elementarni rad, suma elementarnih radova. Ajde da dodamo ovdje, znači, mada se vidi u indeksu sile da imamo tu oznaku i, znači, suma momenata sila kojih može biti od 1 do n, a ukupni rad pri pomjeranju naših sistema, odnosno tijela iz početnog u konačni položaj, će biti integral praktično ove sume ili suma integrala, ajde ovako da navedemo, suma dφ od opet nekog početnog položaja 1 do konačnog položaja 2. Znači, ukupni elementarni rad sila koje dejstvuju na tijelo će se iskazati na ovaj način. I konačno, ravno kretanje tijela, šta nam ostaje? Da složimo ova dva kretanja, znači translatornu i rotacionu komponentu ravnog kretanja, pa da zaključimo da će, jel tako, pri ravnom kretanju, ajde da navedemo neki primjer, neka bude točak,
koji se kotrlja po horizontalnoj podlozi, pri čemu smo naznačili da je centar inercije ili središte mase ovog našeg točka tačka C, možemo prikazati neki sistem sila koje dejstvuju na ovaj naš točak pri ravnom kretanju. Evo i te sile. Šta bi trebalo uraditi? Pa izvršiti redukciju ovih sila na tačku C. A šta će biti rezultat redukcije sila na tačku C? Sila i moment. Pri čemu tu silu zovemo glavni vektor, je li tako, sila koje dejstvuju na naše tijelo, a moment koji dobijemo kao rezultat redukcije će biti glavni moment ovih spoljašnjih sila koje dejstvuju na tijelo. Znači, rezultat redukcije, redukcija sila koje dejstvuju na tijelo na tačku C, pa da naglasimo da je u pitanju središte masa. Središte masa, odnosno težište našeg tijela, ako govorimo o krutom tijelu. U tom slučaju, rezultat, jel tako, redukcije će biti glavni vektor spoljašnjih sila i evo da ga naznačimo na ovaj način, FRS i glavni moment. I da naglasimo da taj glavni moment u stvari računamo za tačku C kao tu redukcionu tačku, pa ćemo indeksu momenta imati ovu oznaku C. Znači, glavni moment MC ovog našeg sistema sila. Dobro, a onda će rad koji izvrše sile pri elementarnom pomjeranju ovog našeg točka, pri čemu je elementarno pomjeranje određeno elementarnim pomjeranjem tačke C, DRC, i elementarnim ugaonim pomjeranjem DFI, znači ravno kretanje sačinjeno iz translatorne i ugaone komponente. Elementarni rad će biti onda rad glavnog vektora sila, kojeg smo redukovali na tačku C, na pomjeranju, elementarno pomjeranju tačke C. Znači, imat ćemo glavni vektor spoljašnjih sila puta elementarno pomjeranje tačke C i imat ćemo rad momenata sila računatih za tačku C. Znači, rad momenata spoljašnjih sila računatih za tačku C na elementarnom ugaonom pomjeranju ovog našeg tijela pri ravnom kretanju i naznačili smo da je to elementarno pomjeranje DFI. Ukupni rad bit će integral ovog elementarnog rada, znači integral od FR DRC pri pomjeranju iz položaja 1 u položaj 2 plus integral momenata sila na ugaonom pomjeranju također od položaja 1 do položaja 2. Pri čemu u definisanju ovih granica integrala za rad glavnog vektora sila, znači ključni nam je početni i konačni položaj tačke C, a pri ugaonom pomjeranju imat ćemo neku početnu i konačnu vrijednost ugla fi, pošto integralimo po uglu fi, početna i konačna vrijednost koja odgovaraju tom našem početnom položaju 1, odnosno konačnom položaju 2. Dobro, evo, znači,
bilo je bitno uočiti translatorno i rotaciono kretanje kao dva osnovna kretanja koja može da izvodi praktično materijalni sistem, odnosno kruto tijelo, i već ravno kretanje kao kretanje sačinjeno od ovih osnovnih komponentnih kretanja, gdje se vidi da smo i u definisanju rada sila pri ravnom kretanju iskoristili u stvari ove osnovne dvije definicije. Rad sila na praktično linearnom pomjeranju date tačke i rad sila na ugaonom pomjeranju, koji se svodi u stvari na rad momenata sila u odnosu na datu obrtnu osu. Pa ćemo ove izraze za rad, vidjet ćete, koristiti kad budemo u nastavku govorili o analitičkoj mehanici i opštim principima analitičke mehanike, koji se upravo temelje na radu, znači na principu virtualnog rada, gdje ćemo zavisno od tipa kretanja tijela, da li se radi o translatornom, rotacionom, ravnom kretanju, i pri definisanju virtualnog rada se držati, da kažemo, ovih izraza koje smo ovdje naznačili. Dobro, i sa ovim smo u principu završili ovaj dio gradiva koji se odnosio na opšte zakone dinamike materijalnog sistema. Znači, zakon o kretanju centra inercije, zakon količine kretanja, zakon momenta količine kretanja i zakon kinetičke energije. Primijetite da smo u okviru svakog zakona najprije definisali svaku od ovih veličina koje karakterišu kretanje. Znači, količinu kretanja, moment količine kretanja, kinetičku energiju, upravo za materijalni sistem, pa onda primijenili, jel tako, datu veličinu, odnosno uvrstili datu veličinu u sam izraz zakona o promjeni date veličine pri kretanju materijalnog sistema. I naravno, zavisno već o tome o kojem zakonu govorimo, definisali i dio izraza koji se odnosi na karakterisanje djelovanja sila, pa konkretno u zakonu o promjeni kinetičke energije to je rad sile. U zakonu o kinetičkom momentu šta smo imali s desne strane jednakosti? Moment sila, dl po dt jednako je li sumi momenata. U zakonu o promjeni količine kretanja, dk po dt, imali smo, je li tako, u onoj diferencijalnoj formi silu, u konačnoj formi impuls sile. U principu, kad budete, znači, samostalno prerađivali gradivo, velika je sličnost između ovih zakona za tačku i za sistem. Uostalom, sve smo počinjali, ali za i tu tačku pa vršili sumiranje po svim tačkama sad kad smo govorili o materijalnom sistemu. Vjerujem da neće biti nikakvih problema da samostalno savladate i ovaj dio gradiva. A nakon ovog prelazimo na elemente analitičke mehanike. Znači, sljedeći dio jesu elementi analitičke mehanike. Najprije ćemo se podsjetiti nekih definicija koje smo već spominjali na samom ovom našem uvodu u, da kažemo, kinetiku krutog tijela, a koju smo u principu započeli kinematikom krutog tijela. Sjetite se praktično onog dijela gradiva gdje smo govorili o stepenima slobode i generalisanim koordinatama. Tako i u ovom slučaju definisat ćemo, znači, ponovo generalisane koordinate i stepene slobode kretanja. Kretanja materijalnog sistema. Znači, rekli smo da kada je u pitanju slobodno kruto tijelo, stepeni slobode nisu ništa drugo nego ona nezavisna kretanja koje tijelo može da izvodi u prostoru, i za slobodno kruto tijelo rekli smo da su to tri translacije i tri rotacije, odnosno da tijelo ukupno ima šest stepeni slobode. Također, i kada je u pitanju materijalni sistem, možemo reći da taj naš materijalni sistem je sačinjen od ukupno n elemenata. Znači, možemo reći da naš materijalni sistem ima n elemenata, znači elementi materijalnog sistema.
ajmo da stavimo u zagradi materijalne tačke, pri čemu svaka od tih tačaka koji čini naš materijalni sistem je određena u prostoru sa tri koordinate. Znači svaka tačka određena je sa tri koordinate. Pa ćemo reći tri koordinate određuju položaj svake tačke sistema. A sam naš materijalni sistem može biti konfigurisan na način da su ove tačke između sebe povezane na određeni način, pri čemu kažemo da postoje definisane jednačine veze. Pa ako je broj veza upravo jednak, znači ovom ukupnom broju koji odgovara proizvodu broja elemenata sistema i koordinata, onda ćemo reći da taj naš sistem u stvari ne može da vrši kretanje, da je to kretanje sistema apsolutno ograničeno. Međutim, ako je broj veza između tačaka sistema i njihovih praktično koordinata manje od tog maksimalnog broja, onda će stepeni slobode biti određeni upravo na ovaj način, da ukupan broj elemenata sistema pomnožimo sa ukupnim brojem koordinata svakog elementa sistema i od tog oduzimamo broj veza. Znači, R je broj veza između tačaka sistema. I upravo ovaj broj određuje, znači, broj stepeni slobode kretanja. Ti stepeni slobode u principu onda nisu ništa drugo nego nezavisne koordinate. Znači, one koordinate između kojih ne možemo da kažemo uspostavimo nikakvu vezu. Nezavisne u smislu da jedna ne zavisi od druge, odnosno da jednu ne možemo da iskažemo preko druge ili nekih drugih koordinata. Upravo te koordinate koje definišu kretanje našeg materijalnog sistema, odnosno jednoznačno definišu položaj sistema u prostoru i njegovo kretanje, jesu generalisane koordinate. Znači, kad kažemo generalisane koordinate, na što mislimo? Pa mislimo u stvari na te nezavisne parametre, parametri ili koordinate, kojim jednoznačno određujemo položaj materijalnog sistema u prostoru. Upravo broj generalisanih koordinata iz ove priče slijedi da je jednak broj stepeni slobode. Znači, onoliko koliko sistem ima stepeni slobode, toliko je potrebno koordinata da opišu njegovo kretanje. Pa ćemo reći broj stepeni slobode je jednak broju generalisanih koordinata. Znači, broj stepeni slobode odgovara broju generalisanih koordinata. Te generalisane koordinate mogu biti i linijske koordinate i ugaone koordinate. Koju ćemo koordinatu izabrati za definisanje položaja našeg materijalnog sistema i njegovog kretanja? Pa zavisi od konkretnog problema koji rešavamo i to ćemo, znači, pokazati kroz primjere kad budemo radili. Ali ono što trebate da uočite da je u ovom nekom, da kažemo, teorijskom razmatranju uobičajeno da date generalisane koordinate označavamo sa ovom oznakom Q. Mada u onoj konkretnoj realizaciji, jel, u analizi nekog problema, vidjet ćemo da će ta naša generalisana koordinata Q u stvari biti neka konkretna linijska ili ugaona koordinata koju mi već izaberemo za definisanje kretanja sistema. Pri čemu, hajde sada konstatujemo, ovo naše i, znači broj generalisanih koordinata, se kreće do onog ukupnog broja stepeni slobode koje naše tijelo ima. Znači, broj generalisanih koordinata odgovara broju stepeni slobode. Znači, da se vratimo na ovaj izraz, broj stepeni slobode našeg materijalnog sistema. Broj stepeni slobode i broj, znači, koordinata odgovara broju stepeni slobode.
S druge strane, položaj bilo koje i te tačke materijalnog sistema vidjeli ste da određujemo onim vektorom položaja RI. Pa ćemo reći da je položaj i te tačke sistema određen vektorom položaja RI, a taj vektor položaja u stvari možemo iskazati preko ovih naših generalisanih koordinata. Koliko će biti ti koordinata, jel, zavisi od broja stepeni slobode materijalnog sistema, čiji element je ova naša i ta tačka. Znači, ovaj naš vektor položaja je u funkciji generalisanih koordinata, pa možemo, jel, naznačiti da je RI, jel, funkcija datih koordinata, pri čemu i se odnosi na broj tačaka sistema. Mi imamo ukupno n elemenata, pa ćemo reći da broj tačaka sistema, jel, ide od 1 do n, a naše generalisane koordinate definisane su za s stepeni slobode, odnosno ima ih onoliko koliko ima stepeni slobode datog sistema. Pri čemu su i same generalisane koordinate u principu, kao i svaka koordinata, jel, funkcije vremena. Kako naš sistem mijenja položaj u prostoru, tako se i konkretna vrijednost koordinate mijenja, odnosno možemo konstatovati da je generalisana koordinata funkcija praktično vremena. QI je funkcija vremena T. Zašto smo sve ovo u principu napisali? Pa da bi sad u nastavku, kad budemo definisali rad sila praktično na virtualnim pomjeranjima, mogli uspostaviti vezu između vektora položaja i te tačke i ovog, da kažemo, sistema generalisanih koordinata koje određuju položaj našeg materijalnog sistema. Dobro, podsjetili smo se na stepene slobode i generalisane koordinate, pa hajmo sad da vidimo sljedeću definiciju, a to je virtualno pomjeranje. Znači, virtualno pomjeranje materijalnog sistema. Šta bi bilo virtualno pomjeranje? Uobičajen naziv umjesto virtualno jeste i moguće ili mogućno pomjeranje, zavisno od autora do autora, ko to, jeli, već definiše određenom terminologijom. Ali virtualno pomjeranje je u stvari zamišljeno, beskonačno malo pomjeranje koje mogu da izvode elementi sistema, znači tačke sistema, a da pritom ne budu narušene veze kojim su podvrgnute date tačke sistema, odnosno da ne budu narušene veze koje dejstvuju na naš dati sistem. Znači, beskonačno malo zamišljeno pomjeranje. Beskonačno malo zamišljeno pomjeranje tačaka sistema, odnosno pomjeranje koje mogu da izvode tačke sistema, a da pritom ne budu narušene veze kojim je taj sistem podvrgnut. Zamišljeno. Zašto zamišljeno? Znači, iz tog razloga što hoćemo da napravimo razliku između stvarnog pomjeranja, znači onaj naš vektor položaja R i elementarno pomjeranje DR, i ovog zamišljenog pomjeranja u smislu pomjeranja koje tačka može da izvrši, a u principu koje će izvršiti zavisi ne samo od geometrije veza kojim je dati sistem podvrgnut, nego i od sila koji će kasnije dejstvovati na tačku, odnosno od početnih uslova kretanja. To zamišljeno pomjeranje označavamo sa
više ne onim oznakom za diferencijal D, nego ovim malim delta. Znači, delta RI bi bilo to virtualno pomjeranje. Pomjeranje i te tačke sistema. Hajde da prikažemo, recimo, da se ta naša i ta tačka može pomjerati po ovoj nepokretnoj površini koja je definisana u odnosu na naš Descartov koordinatni sistem onom standardnom jednačinom f od x, y, z jednako nule. Znači, neka je to jednačina površine. Evo naše tačke i te tačke na datoj površini. I tačka vrši kretanje, tačnije može da se kreće po ovoj površini, na način da je pravac njenog mogućeg pomjeranja, recimo, ovaj ovdje. Ali to nije jedini pravac njenog mogućeg pomjeranja. Znači, može biti i ovaj, može biti i ovaj, i ovaj. Evo da, nekoliko tih pravaca skiciramo. Znači, mogući pravci pomjeranja su u principu svi oni pravci koji su tangencijalno, jel tako, ravni na datu površinu. U kom od ovih tangencijalnih pravaca će tačka započeti kretanje? Od čega će zavisiti? Pa zavisit će od sile koja dejstvuje na tačku i od početnih uslova kretanja. Znači, gdje nas se tačka nalazi u početnom trenutku, kakva je početna brzina, znači saopštena vektor brzine u kom pravcu. Hoću da učite da tih mogućih pomjeranja, tih beskonačno malih mogućih pomjeranja delta RI ima beskonačno mnogo. Svi mogući pravci, jeli, u tangencijalnoj ravni na datu površinu u tački MI. A jedan od tih mogućih pravaca će biti i onaj stvarni, jel tako, pravac pomjeranja. U nekom od ovih mogućih pravaca tačka će u stvari izvršiti pomjeranje zavisno od tog kakva sila dejstvuje na tu tačku i zavisno od tog kakve imamo početne uslove. Znači, koji od ovih pravaca će biti stvarno pomjeranje, uslovljeno je, jel ovim čim sam već prethodno rekla, da ne bude, jel, treći put pa iz početka. Ovo važi ukoliko je naša veza stacionarna. Znači, veza stacionarna. Šta znači da je stacionarna? Ne mijenja se sa vremenom. Ostaje tu gdje jeste, nemamo nikakvu promjenu. Znači, veza je stacionarna, holonomna. To je ona naša geometrijska veza u smislu da zavisi samo od koordinata tačke. Ako veza nije stacionarna, onda ne važi ovo što sam rekla, da će jedno od mogućih pomjeranja biti i stvarno pomjeranje tačke. Znači, hajmo da, recimo, za ovaj primjer stacionarne veze kažemo da će jedno od mogućih pomjeranja biti i stvarno pomjeranje delta RI. I evo konstatacije, stvarno pomjeranje DRI zavisi od sila koje dejstvuju na tačku i početnih uslova kretanja. Evo primjera nestacionarne veze, kad bi ova naša bila veza nestacionarna. Pa ako se veza tokom vremena mijenja, znači sama jednačina veze jeste neka funkcija vremena, pa ću ja to sad ovako prikazati na ovaj način. Znači, položaj veze u trenutku T1 i T2 su očigledno dva različita, jel tako, položaja, pri čemu naša tačka u trenutku 1 je ovdje na vezi,
u trenutku dva kad se veza je promijenila, bit će ovdje. I sad, ono što smo rekli da su moguća pomjeranja tačke na vezi, a to su, znači, evo još malo da skiciramo ovih mogućih pravaca pomjeranja. Znači, ova mogućna, zamišljena, beskonačno mala pomjeranja će se svakako razlikovati od ovog stvarnog pomjeranja, jel tako, tački. Imaćemo da je zbog promjene položaja veze tokom vremena došlo praktično i do odstupanja stvarnog pomjeranja u odnosu na ova virtualna, zamišljena, moguća pomjeranja. Znači, veza nestacionarna. Evo da dovršimo ovaj koordinatni sistem. Znači, nestacionarna veza, pri čemu, znači za nestacionarnu vezu, ne možemo reći da će se stvarno pomjeranje poklopiti ili podudariti sa nekim od mogućih pomjeranja. Dobro, vratimo se i ovom označavanju i konstataciji da stvarno pomjeranje, da kažemo elementarno, se vrši u vremenu. Znači, imamo promjenu vektora položaja sa vremenom. Dr je, jel tako, dr od t. Znači, imamo promjenu vektora položaja sa vremenom i znamo da smo promjenu vektora položaja u stvari definisali ovim diferencijalom dr, pa za Descartov koordinatni sistem taj diferencijal vektora položaja možemo predstaviti zbirom komponenata u pravcu x, y i z ose. A virtualno pomjeranje delta r se ne dešava sa protokom vremena. Znači, ne zavisi od vremena. Znači, virtualno pomjeranje ili varijacija, kažemo da je ova oznaka u stvari varijacija, kao što je d diferencijal našeg vektora položaja, tako je virtualno pomjeranje varijacija vektora položaja. Virtualno pomjeranje određujemo praktično za stacionarno vrijeme, nemamo znači protok vremena, ne definišemo ga kao funkciju vremena, ali ga praktično određujemo na isti način na koji određujemo i ovaj gornji diferencijal. Pa ćemo delta r zabilježiti zbirom komponenata delta x, delta y i delta z. Znači, stvarno pomjeranje jeste funkcija vremena, ali virtualno pomjeranje u principu zavisi samo od ove naše geometrije veze i praktično određujemo ga pri onoj konstantnoj vrijednosti argumenta vremena. Znači, nema protoka vremena. Kako ćemo uspostaviti vezu sad između da li stvarnog ili virtualnog pomjeranja iskazanog vektorom položaja i te tačke i generalisanih koordinata. Hoćemo sada u igru uvedemo praktično i naše generalisane koordinate. Možemo reći da je stvarni elementarni, odnosno ovo elementarno pomjeranje, stvarno elementarno pomjeranje za i tu tačku sistema iskazano preko generalisanih koordinata, definisano sljedećim izrazom. Znači, imat ćemo najprije parcijalni izvod ovog vektora položaja i te tačke, zabilježit ćemo ga na ovaj način, po datoj generalisanoj koordinati, pa da je označimo kao k, što ćemo pomnožiti sa praktično diferencijalom te naše generalisane koordinate, a
K odgovara broju koordinata, generalisanih koordinata, za koji smo rekli da ih ima koliko ima stepeni slobode. A ovih naših elementarnih tačaka sistema može biti, je li, n koliki je ukupan broj praktično elemenata ovog našeg sistema. Znači, za i tu tačku sistema, elementarno pomjeranje DRI možemo iskazati preko generalisanih koordinata kojim definišemo položaj našeg sistema. Ovo važi za stvarno pomjeranje, a isti takav analogan izraz važi i za virtualno ili moguće pomjeranje i te tačke sistema. Znači, imat ćemo sumu parcijalnih izvoda vektora položaja RI po datoj katoj koordinati, što onda množimo varijacijom naše generalisane koordinate, znači delta QK, i sumiranje vršimo po broju tih generalisanih koordinata, a ovdje ćemo opet naznačiti da je ukupan broj tačaka sistema, evo koliki. Veza između, znači, pomjeranja stvarnog, da li elementarnog ili virtualnog, i generalisanih koordinata kojim definišemo položaj sistema je upravo ova ovdje. I ovu vezu ćemo, jeli, u nastavku koristiti za definisanje rada sila.